Opštinu Sjenica danas su posjetili predstavnici njemačkih ASB i IDC udruženja građana za razvoj i saradnju, kao i predstavnici regionalne razvojne agencije Sandžaka 7. Tom prilikom ispred opštine Sjenica primili su ih predsjednik skupštine profesor dr. Rejhan Kurtović i zamjenica načelnika Aleksandra Vukanić. Tema sastanka su bili aktuelni i budući projekti koje će opština Sjenica sprovoditi sa ovim organizacijama. Učesnici sastanka su se saglasili da postoji dobra saradnja između njih i da će ova saradnja u budućnosti biti podignuta na još veći nivo. Zadovoljni rezultatima koji su postignuti u prethodnih godinu dana, zaključen je sastanak.